Poštovani gledaoci, dobro vam veći. Vi pratite naše centralno informativno izdanje Zenica Info, a u nastavku slijede vijesti koje su obilježile dan. Posljednja sindikalna potrošačka korpa iznosi 2.986 maraka. Primanja uposlenih ne mogu pokriti ni 40% ovoga iznosa. Danas završava manifestacija Mohamed Sejid Serdarević. Svečanom skupštinom Forum građana obilježio 30 godina postojanja. Brojna poskupljenja prate nas već duže vrijeme, dok se nova istovremeno najavljuju, što svjedoče i mjesečni podaci o potrošačkoj korpi neophodnih proizvoda i usluga iz različitih kategorija, koji uzimajući u obzir minimalne troškove života četveročlane porodice sa dvije odrasle osobe i dva djeteta, redovno izračunava Savez samostalnih sindikata BiH. Aktivisti iz jednog od 10 udruženja klubova potrošača u našoj zemlji smatraju da je realno stanje još i gori u poređenju sa podacima ove korpe. Sindikalna potrošačka korpa za novembar ove godine iznosila je više od 2.986 maraka, dok je prema posljednjim podacima Federalnog zavoda za statistiku prosječna plata u Federaciji BiH isplaćena tokom septembra bila na nivou od 1.140 maraka, što znači da je pokrivenost sindikalne potrošačke korpe prosječnom platom u novembru bila tek 38,17%. Ne zaboravimo pri tome da mnogi nemaju ova primanja, jer minimalna penzija u Federaciji BiH iznosi 445 maraka, a minimalna plata 543 marke. Pa oni, prema računici, mogu nabaviti oko ili manje od 18% sindikalne potrošačke korpe. Komentarišući ove podatke, predsjednik kluba potrošača Srednje Bosne iz Travnika smatra da je pravo stanje stvari u praksi još i gore. Nama je sve manje dostupna i nova odjeća i nova obuća koja nije rasla cijene, odnosno prema statistici cijene su veoma malo rasle. Zatim neke osnovne kućanski proizvode, ali ono što je zaista raslo, rasle su cijene osnovnih životnih proizvoda, to su mlijeko, brašno, ulje, šećer, koji su zadnju godinu dana rasli i preko 100%. Da li ima osnova za taj rast, postavlja se veliko pitanje, obzirom da Bosna i Hercegovina trebala biti u znatnoj mjeri veliki proizvođač, odnosno proizvođač za domaće tržište svih ovih osnovnih životnih namirnica. Brojna poskupljenja prate nas već duže vrijeme, a i nova se najavljuju, dok građani postaju sve siromašniji, navodi naš sagovornik. Vlada i institucije koje se bave statistikom nas uvjeravaju da su plate i penzije rasle za nekih u prosjeku 15%, dok je prema istim njihovim podacima potrošačka korpa rasla za 40%, što u prijevodu znači da se kupovna moć građana smanjila za 20%, i to znači da smo siromašniji za 20% i pored silnog uvjeravanja o tome kako je sve dobro. Ono što je dobro, činjenica je da rastu budžeti, međutim da se ti budžeti, odnosno ne postoje programi, onaj raspodjeli tih budžeta građanima i najugroženijim kategorijama stanovništva. Kako u ovakvim uslovima žive najugroženiji poput penzionera, porodica sa više djece mlađeg uzrasta ili onih koji rade u proizvodnji, to oni najbolje znaju. Dok je pri tome zakonski gledano, uloga klubova potrošača u našoj zemlji više savjetodavnog karaktera, pojašnjava predsjednik kluba potrošača Srednje Bosne iz Travnika. Mi zakonski nemamo mogućnost ni da pokrećemo tužbe, nemamo mogućnost ni da aktivnije učestvujemo u formiranju i cijena i kontroli cijena. Postoje institucije na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou federacije i kantona koji su zadužene za to. To su i kantonalna ministarstva i federalno ministarstvo. Zatim postoji ombudsman za zaštitu potrošača. Postoje neke drugi mehanizmi koji bi se trebali više baviti. Međutim, mi smo tu da pomognemo građanima
kroz savjete, kroz mogućnost da da se čuje njihov glas na svim nivoima i putem medija. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U okviru višednevne manifestacije kojom se obilježava 140 godina od rođenja istaknutog alima Muhameda Sejda Serdarevića, danas je upriličena posjeta njegovom kaburu na Musali, a u Čašijskoj džami u Zenici je proučena hatma dova. Večeras je poslije jacije namaza u Čačijskoj džami održana svečana akademija i dodjela priznanja plaketa Muhamed Sejd Efendija Serdarević. Imam Čačijske džamije Hafiz Enes Efendija Beganović podsjeća da kada govorimo o prosvjetiteljstvu u tom periodu između dva svjetska rata, spominjemo Reisul Ulemu Džemaludina Čauševića, čuvenog reformatora, osobu koja je ostavila veliki pečat u cjelokupnoj BH historiji. Međutim, zaboravljamo onoga koji je iz naše kraje, zaboravljamo onoga koji je u stvari bio, da ne kažu drugačije, temelj upravo tog prosvjetiteljstva. Danas je 140 godina od njegovog rođenja, rahmet mu duši. Mi smo u pola 12 obišli njegov mezar. Prije podne namaza smo proučili hatma dovu koju su imami Međusa islamske zajednice poklonili pred njegovu plemenitu dušu. Svečanom akademijom bit će završena manifestacija Muhamed Sejd Serdarević. Na svečanoj akademiji obratit će se muftija Zenički Mevludin Efendija Dizdarević i laureat ovogodišnjeg priznanja, zamjenik Reisul Uleme, profesor dr. Enes Efendija Ljevaković. Ove godine je to zamjenik Reisul Uleme, dr. Enes Efendija Ljevaković, fetva i emin. Ono što nas je u stvari najviše rukovodilo time da se ova nagrada i ova plaketa dodijeli upravo njemu jeste rad zamjenika Reisul Uleme kao fetva i emina upravo na ovim pitanjima kojima je najviše zaokupljen bio rahmetli Muhamed Sejid Serdarević, a to su fikska pitanja i on je najviše poznat u stvari celokupnom našem i čitateljstvu i vjerničkoj populaciji po njegovom čuvenom fikhul ibadatu. Svečanom akademijom odaje se priznanje životu i dijelu velikog bosansko-hercegovačkog alima Muhameda Sejda Serdarevića, čija godišnjica rođenja je Tezkiret Namom ubrojana u obilježavanja godišnjica prve kategorije za ličnosti koje su imale najširi i opći značaj za islam, muslimane i islamsku zajednicu. Za Zenica Info, Šeri Babić. Svečanom sjednicom Skupštine, podjelom priznanja zaslužnim pojedincima i organizacijama te otvaranje multimedijalne izložbe sinoć je obilježeno 30 godina postojanja foruma građana Zenici. U proteklih 30 godina ova organizacija je realizovala mnogobrojne projekte od društvenog značaja koji su promovisali Zenicu ne samo u Bosni i Hercegovini nego i van njenih granica. Cilj ovog događaja bio je da se sjetimo prijateljica, prijatelja, osnivača i onih koji su proteklih godina doprinijeli da forum opstane i postane ovo što jeste. 30 godina je fin period. U tom periodu se svašta dešavalo, naše društvo je prolazilo kroz veliku turbulenciju, velike promjene i sad osjećamo to što se dešavalo 90. godina, ali forum je opstao zato što su ciljevi i principi na kojima je formiran opstali, zato što su opšte društveni humani, zato što su univerzalni i oni će opstati. A mi evo spremamo teren, da tako kažem, uslove da naši mladi sugrađani i sugrađanke nastave ovo što su mi radili. Osnovna stvar foruma građana Zenice bila je da pokuša promijeniti neke stvari u ovom gradu, iako nismo nikome opozicija. Mi sarađujemo i sa kantonom i sa gradskom upravom i zahvaljujući tome smo i dobili nagrade i od kantona i od gradske uprave, kaže predsjednik Skupštine foruma građana. Mi pokušavamo da napravimo da ovaj grad bude što ljepši, što bolji, s tim što promoviramo i grad i Bosnu i Hercegovinu, jedinu nama državu. I u sklopu toga imamo još recimo neke aktivnosti gdje hoćemo da u park Kulina Bana bude historijski park, da to bude nešto veliko, ozbiljno, da pokušamo od međunarodne zajednice dobiti značajna sredstva da to uradimo. Jedna od stvari na kojima radimo je da Zenička čimburijada postane nematerijalno kulturno dobro, po čemu smo već poznati ne samo u Bosni i Hercegovini nego i vani, kazao je Franjić. Jedna od dobitnica priznanja plakete jeste i Slavica Hrnkaš. Prema njenim riječima, ideja za formiranje ovakvog udruženja potekla je iz emisije Radio Zenice prilikom jednog gostovanja kod kolegice Zlate Šehić.
Ona je prihvatila tu ideju, odnosno anketirala građane Zenice i koji su se masovno su podršku dali toj ideji da se formira takvo jedno udruženje. Jer u vrijeme kad je bilo vrijeme podjela, vrijeme odvajanja, opasnosti koja se nadvila na nas, nemojmo zaboraviti, to je 92. godina, pojavila se ta jedna ideja da se mi, građani ovog grada, okupimo i da pokušamo braniti i odbraniti ono što je duh zenički. Tokom svečane sjednice Skupštine foruma građana dodijeljena su priznanja pojedincima i organizacijama koji su doprinijeli radu ovog udruženja. Pozlaćeni medaljom Kulina Bana dodijeljen je Muhedinu Pojskiću, Rasimu Salčinoviću, Milenku Karoviću i Farku Kadriću. Među 30 pojedinaca i organizacija kojima se Forum građana Zenice ovom prilikom zahvalio, nalazi se i Radio Televizija Zenica kao dugogodišnji partner u medijskoj promociji svih aktivnosti ovog udruženja. Posle svečane sjednice Skupštine upriličeno je otvaranje multimedijalne izložbe koja na 11 LED ekrana sublimira sve ono najznačajnije što se je dešavalo u Forumu građana u proteklih 30 godina. Izložba će biti otvorena u Muzeju grada Zenice narednih 15 dana. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. U nastavku govorimo i o ovim informacijama. Sektor za ekologiju i komunalne poslove grada Zenica u saradnji sa javnim preduzećem za upravljanje i održavanje sportskih objekata Zenica i ove godine provodi aktivnosti novogodišnjeg dekorisanja ulica. Navedene aktivnosti se provode u skladu sa ugovorom o pružanju usluga dekoracije na području grada Zenica za 2022. godinu. Trg Alije Izetbegovića ulica, Maršala Tita, Talića Brdo, Lonđa, plato ispred crkve Svetog Ilije, kao i svi kružni tokovi u gradu Zenica su lokacije koje će biti ukrašene. U svrhu dekorisanja bit će utrošeno 213 LED svjetlećih dekorativnih elemenata, 21 LED cijev i 482 metra kabla PGP. Grad Zenica će za ove namjene izdvojiti oko 20.000 konvertibilnih maraka, a u narednoj kalendarskoj godini planira se nabavka još elemenata koji će po uzoru na brojne svjetske gradove ukrašavati ulice tokom novogodišnjih praznika. Istakla je Jakuta Imširović, šefica sektora za ekologiju i komunalne poslove. Vlada Federacije BiH na današnjoj sjednici u Sarajevu je na prijedlog Federalnog ministarstva rada i socijalne politike donijela odluku o utvrđivanju konačnog iznosa sredstava za isplatu jednokratne novčane naknade od po stotinu konvertibilnih maraka nezaposlenim osobama u Federaciji. Nadležni kantonalne službe za zapošljavanje imaju obavezu da najkasnije do 20. decembra ove godine isplati jednokratnu novčanu naknadu na transakcijske račune korisnika. Višestruko nagrađivana predstava Moja fabrika prema tekstu Selvedina Avdića i u režiji Selmi Spahić, a u produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, bit će izvedena u petak 9. decembra u 19:30 na velikoj sceni Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Moja fabrika je sa 12 osvojenih festivalskih nagrada jedna od najnagrađivanijih predstava Zeničkog BNP-a. Predstava je osvojila čak 7 nagrada na 16. festivalu BH Drami i autorskog teatra, među kojima je glavnu nagradu festivala za najbolju predstavu u cjelini, zatim specijalnu nagradu Ardalion na 22. Jugoslovenskom festivalu bez prijevoda Užice 2017. te 3 nagrade na 34. regionalnim susretima pozorišta u Brčkom, među kojima je i Zlatna statua za najbolju predstavu u cjelini. Prvi dio odbojkaške sezone 2022-23 u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever bit će završen narednog vikenda utakmicama 9. kola. Za odbojkašice Zeničkog Blok Auta ovogodišnja sezona je ujedno i prva takmičarska. Sa najmlađom ekipom u ligi trener Haris Hasanica upustio se u avanturu zvana Prva liga Federacije. Pa sve ono što smo u principu planirali u samom početka, vezano sam ulazak ženske ekipe u prvu ligu Federacije, je ispunilo očekivanja. Ono što je trebalo da se više malo uradi, to je u principu opet neka problematika trenažnih procesa. Mi moramo biti jasni da kod nas u Zenici klubovi se bore za termine. Ishod posljednjeg meča sa gostovanja u Zavidovićima kod Krivaje neće bitnije promijeniti stanje na tabeli. Talenat, želja za napredovanjem i takmičarski duh nisu upitni. Najveći problem za dalji razvoj jeste nedostatak termina i dvorana za trenažni proces. Sam taj dio nekog rezultata koji smo mi planirali da budemo među prvi tri ekipe, nije urodilo plodom. Mi smo trenutno na 4. mjestu i mi u principu se borimo za 3. mjesto u prvoj ligi Federacije. Međutim, sam taj rezultat je manje bitan.
onaj plan koji je bio da se jedna mlada ekipa sa curicama koje su ove godine tek izišli iz osnovne škole, vidimo da je to budućnost u stvari zajedničke odbojke, da mi trebamo da ulažemo u mladi naraštaj i da se to jednom za svakda poreda. U prošloj sezoni blokauti u takmičarskom pogonu imaju i mušku ekipu. Upravo zbog manjka dvorana za treniranje i načina finansiranja odustali su od takmičenja. Mi imamo mušku ekipu, mi imamo sad kompletno kadete koji su spremni za regionalno takmičenje, imamo i djevojčice koje su spremne za regionalno takmičenje, međutim, opet kažem, problem je u vrlo jednostavnim stvarima, nema dovoljno treninga, odnosno mi nemamo uslova za trenažni proces. Nakon završetka prvog dijela ligi u Odbojkaškoj akademiji Blokaut neće prekidati trenažni proces. U rad su uključili i kondicionog trenera i kroz rad u teretani će pokušati nadoknaditi određene nedostatke u ekipi. U posljednjem devetom kolu Blokaut gostuje kod Krivaje u Zavidovićima. Za Sport Info, Mirsa Pripoljac. I bilo bi to sve što smo vam pripremili u centralnom informativnom izdanju Zenica Info. Ostale aktualnosti potražite na našem portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.